nešto što je bez dileme vijest sedmice, vijest mjeseca, možda i vijest godine do sada. A to je izjava njemačkog kancelara Scholza. Dakle, važan datum, najvažniji u historiji Evrope, dan pobjede nad fašizmom, i Scholzova poruka direktno iz Strasbura, jednog od glavnih gradova Evropske unije. On dođe više kao priznanje greške i obećanje Zapadnom Balkanu, Bosni i Hercegovini, naravno. Citiramo Scholza. Mi smo građanima država Zapadnog Balkana, Ukrajine, Moldavije i u perspektivi Gruzije rekli: vi pripadate nama, želimo da postanete dio naše Evropske unije. Fair politika proširenja znači ispunjavanje obećanja koja su data prije svega zemljama Zapadnog Balkana, kojima je evropska perspektiva obećana prije 20 godina. Ovo je, poštovani gledalci, važna poruka na važan datum. Ne bi trebalo da bude samo protokolarna, jer dolazi od ozbiljnog čovjeka jedne ozbiljne zemlje, jedne od dvije zemlje koje su glavne u Evropi, Njemačke. Dakle, toliko puta smo prevareni, da li da vjerujemo, ali ipak želimo da vjerujemo i da se nadamo. Evropska unija se mora promijeniti. Potrebna nam je geopolitička Evropska unija, proširena i reformirana i okrenuta budućnosti. Mi smo građanima država Zapadnog Balkana, Ukrajine, Moldavije i u perspektivi Gruzije rekli: vi pripadate nama, želimo da postanete dio naše Evropske unije. Poštena politika proširenja znači ispunjavanje obećanja koja su dana prije svega zemljama Zapadnog Balkana, kojima je evropska perspektiva obećanja prije 20 godina. Evropa se mora okrenuti svijetu. Ako nastavimo s besplodnim pregovorima o novim sporazumima o slobodnoj trgovini u godinama koje dolaze, drugi će diktirati pravila.